Pored manastira Mileševa, turistička ponuda u opštini Prijepolje je veoma bogata. U ovoj opštini turisti mogu obići mnoge spomenike, Ibrahim Pašinu džamiju, džamiju Hisardžiku, isposnice Svetom Savi, stari grad Mileševac, kao i mnoge druge znamenitosti. Turistička organizacija Prijepolje ima puno ideja koje će se realizovati u budućnosti, a koje će pospešiti rast turizma. Ono što je nešto već, da kažem, u toku jeste završetak izletišta Ravni. Zatim imamo idejne projekte za izgradnju turističko-sportskog kompleksa u Kamenoj Gori. Planirana je izgradnja rafting centra na plaži Petrovac. Zatim imamo isto idejni projekat za izgradnju multifunkcionalnog turističkog objekta u industrijskoj zoni, a pored toga turistička organizacija Prijepolje će učestvovati i na prekograničnim projektima sa Crnom Gorom i Bosnom, gde ćemo imati gde imamo veliki broj ideja. Nadam se da će neka od njih biti realizovana podrškom sa prekograničnim projektima. Tokom pandemije koronavirusa, u potrazi za prirodom i zdravom hranom, turisti su sve više bili zainteresovani za boravak u seoskim domaćinstvima. Također, turistička organizacija Prijepolje ima odličnu saradnju sa resornim ministarstvima, od kojih dobija podršku za projekte promocije. Upravo je i aktivna podrška ministarstva u oblasti izrade projektne dokumentacije za uređenje starog grada Mileševac, kao i za završetak radova na izletištu Ravni. Kao što sam rekla, projekte promocije podržavaju svake godine, tako da se nadamo i budućoj saradnji sa njima. Kako bi se turizam podigao na viši nivo, mora se raditi na putnoj infrastrukturi, jer svaki turista zahteva da lako dođe do određene lokacije, na čemu će turistička organizacija Prijepolje u saradnji sa lokalnom samoupravom u buduće raditi.